Završeni su radovi na postavljanju odbojnih ograda, zaštitnih mreža i turističke signalizacije na putnom pravcu Rubeža Miolje Polje Morakovo u dužini od oko 5 km. Izvođač je El Gradnja, vrijednost radova je 730.000 eura, kaže Jelena Šekarić, sekretarka Sekretarijata za investicije i projekte opštine Nikšić. Sredstva su obezbijeđena iz kapitalnog budžeta. U toku izrada glavnog projekta i revizije istog za dionice puta prema Župi, to od mosta na Krstovačama do doma u Liverovićima i na dionici od doma u Liverovićima do mosta prije mjesne kancelarije u Miljom Polju. Projektant je Geotehnik Projekt Consulting, reviziju prve dionice predmetnog puta vrši Civil Engineering, a drugu Nikkom iz Nikšića koji je opštini donirao uslugu revizije. Rok za završetak projekta i revizije je kraj jula, a nakon toga će se steći uslovi za raspisivanje tendera za izbor izvođača radova za obje dionice. Za izvođenje radova na ovom putnom pravcu Uprava za kapitalne projekte opredijelila je 842.000 eura. Jačanjem putne infrastrukture u ruralnom području stvaraju se uslovi za bolji život stanovnika, ističe Dragoljub Radulović, predsjednik savjeta mjesne zajednice Župa. Radulović očekuje da će biti nastavljena dinamika rekonstrukcije glavne saobraćajnice do sela Morakovo, koja je od posebnog značaja za sve mještane Župe Nikšićke. Do kraja juna će biti završen projekat od Krstovača do Miolja Polja. Očekujemo odmah raspisivanje tendera, a paralelno sa tim ići će izrada projekta puste strane, izuzetno također značajna dionica za mještane Župe Nikšićke od Kuta do Zagrada, i ta dionica će biti nekoj širini od 5,5 metara, tako da ono što je najbitnije da će ta putna infrastruktura u Župi Nikšićkoj biti dovedena na jedan dobar nivo, i ono što očekujemo u narednom periodu je dobra dinamika u realizaciji ovih projekata, tako već ono što sam i prije rekao da očekujemo odmah sa završetkom u junu mjesecu, završetkom izrade projekta, da će se i raspisati tender i da će već i ove godine krenuti u rekonstrukciju jedne dionice navedenog puta prema Župi Nikšićkoj. Radovi su tekli planiranom dinamikom i sve je urađeno u skladu sa projektnom dokumentacijom, ističe Raško Bato Lalatović, vlasnik kompanije El Gradnja. Ja sam u potpunosti zadovoljan, još već dolje blizu rubeža i jedan dio je tamo ograde, neko je već udario, tako da smo investicija na neki način i opravdana, jer jedan život je spašen. Što se tiče mene kao izvođača, ja sam i moji momci, saradnici, odradili smo sve u skladu sa projektom. I ove godine uz pomoć lokalne uprave bit će asfaltirani putevi u župskim selima. U mjesnoj zajednici Župa očekuju podršku i Ministarstva poljoprivrede u cilju unapređenja putne infrastrukture u planinskim predjelima, gdje tokom ljetnjeg perioda izdiže veliki broj župskih domaćinstava.